U Siraču pokraj Daruvara prošli vikend održan je prvi nacionalni susret predstavnika i udruga njemačke i austrijske nacionalne manjine u Hrvatskoj. Na Svečanoj akademiji okupljeni su istaknuli potrebu očuvanja identiteta, a podsjetnik na njihovo naseljavanje toga dijela zapadne Slavonije prije 150 godina bit će spomen ploča, otkrivena u dvorištu imanja jedne od obitelji prvih doseljenika. Sani Lukić. U ovaj daruvarski kraj njemačke i austrijske obitelji doselile su se prije stoljeća i pol, a spomen ploča o dvorištu obitelji Mik, jedne od prvih obitelji koje su tada ovdje izgradile svoj novi dom, bit će podsjetnik na ulogu te manjine u razvoju mjesta. Cilj je zapušteno imanje preurediti u spomen kuću koja će svjedočiti o povijesti dolaska Njemaca u ovaj kraj. To je naša glavna zadaća, da nastavimo tu tradiciju, tu kulturu, tradiciju i da ne kažemo jezik koji nam je faktički bio oduzet. Smo učili ruski većinu, ali sada evo i u školi se uči njemački i evo i već dobivamo puno mladih. A mladi i svi drugi članovi udruge Njemaca i Austrijanaca u Siraču, osnovane prije 4 godine, žele sačuvati uspomene na pretke, tradiciju i običaje, ali identitet koji je pod teretom povijesnih događaja dijelom i nestao. Prvo trebamo raditi na deklariranju nacionalne manjine i raditi sa mladima. Ovo je nešto veliko povijesno, to je prvi nacionalni susret njemačke nacionalne manjine i to je baš u Siraču. Mislim da je to nešto prelijepo. Taj projekt obnove kuće Mik i stvaranje jednog kulturnog centra je iznimno važan. On je uporišna točka za revitalizaciju njemstva u zapadnoj Slavoniji, pa i u županiji u kojoj se nalazimo, Bjelovarsko-bilogorskoj. U Hrvatskoj danas živi oko 3000 Njemaca, a na Svečanoj akademiji istaknuti su ciljevi rada udruga koje su se prvi put okupile na zajedničkom susretu. Wir eigentlich gut miteinander auskommen, aber nie koordiniert gearbeitet haben. Und ich glaube, dass dies ein guter Anfang ist, dass wir wirklich an gemeinsamen Projekten arbeiten. Dies war das erste und ich glaube, dass wir nicht nur einen Austausch dadurch irgendwie angefochten haben, sondern wirklich etwas uns in der Zukunft auch gemeinsam ausdenken werden. Istaknuto je da je Ustavni zakon o zaštiti prava manjina u Hrvatskoj jedan od najboljih u Europi. Wir haben mit unseren Rechten keine Probleme, mit unserer Identität, aber wegen den Jahrzehnten der Verleugnung der deutschen Identität im kommunistischen Jugoslawien sind wir zahlenmäßig so klein heute, dass wir wirklich an dem Selbstgefühl noch viel arbeiten müssen und mit unserer Jugend arbeiten müssen, damit wir uns wirklich eine Zukunft als Minderheit in Kroatien sichern können. A kakva je bila prošlost Njemaca u Zagrebu i okolici, moglo se vidjeti na izložbi Gorana Beusa Richembergha, koji je i potaknuo održavanje ovog skupa. Moram reći na početku da mi je srce puno. Nakon 27-28 godina aktivizma, sada 4 najvažnije njemačke organizacije, ona iz Osijeka, Vukovara, Sirača i Zagreba, zajednički organiziraju ovaj skup. Na neki način to je kruna njihovih aktivnosti. O dobroj suradnji od samog nastanka Siračke udruge Njemaca i Austrijanaca govorio je saborski zastupnik Veljko Kajtazi. Kao vaš zastupnik u Hrvatskom saboru moram reći da ćemo svake godine biti sve jače, a da će naše prijateljstvo postojati sve dublje i plodnije. Imamo na što biti ponosni, na sve one dionice u gotovo 1000 godina prisutnosti Njemaca na ovim prostorima, dakle od srednjega vijeka pa do današnjih dana, na svemu onome što su ostavili hrvatskome društvu i ovoj zemlji kao njeni najbolji sinovi. Za iznimne zasluge u afirmaciji njemačke manjine, književniku, piscu i uredniku Ludvigu Baueru, koji je u svojim dijelima među ostalim opisao i sudbine pojedinaca te podunavskih Njemaca, dodijeljena je povelja zahvalnosti. Uz domaćine, udruge iz Zagreba, Osijeka, Vukovara i Mađarske pokazale su i kako njeguju njemačku glazbenu tradiciju.